Polaznice radionice u Brčkom odabrani su na opredeljenjima GIZ-a, Njemačke razvojne agencije, da podrži ovdašnje strukture aktuelne vlasti i privrednika kako bi ih edukovali za pripremu takvih javnih politika koje će obezbijediti vjetar u leđa malom i srednjem preduzetništvu. Takva odluka utemeljena je na poznatoj činjenici da su mala i srednja preduzeća apsolutno dominantna okosnica privrednog kapaciteta Bosne i Hercegovine, pa time i Brčko distrikta. Osim poduke u smislu izgradnje kvalitetnog poslovnog ambijenta, postulati programa radionice su posticanje principa energetske efikasnosti, odnosno korištenja obnovljivih izvora energije, zaštita životne sredine, stimulisanje digitalnih tehnologija. Radionica je dio ukupnog GIZ-ovog sistema podrške zemlji koja je kandidat za članstvo u Evropsku uniju. Cilj ovog projekta jeste podrška razvoju malih i srednjih preduzeća, odnosno usaglašavanje javnih politika razvoja malih i srednjih preduzeća sa aktom o malom biznisu, koji je krovni akt za razvoj malih i srednjih preduzeća u Evropskoj uniji. Ideja ovog projekta je da se unaprijedi organizacija, baza ljudskih resursa, odnosno humani kapital, javne politike, zakonski propisi, kao i sistem posticaja i ukupne podrške malim i srednjim preduzećima. Ključni parametar je usklađivanje sa standardima Evropske unije. Bosna i Hercegovina je potpisnica ovog akta i u tom smislu obavezala se da će se razvoj i malih i srednjih preduzeća pratiti kroz ovih 10, odnosno 12 dimenzija akta o malom biznisu. U okviru ovog projekta značajno mesto zauzima praćenje i vrednovanje, odnosno monitoring i evaluacija, pa je to i tema ovog današnjeg našeg seminara, koji zapravo traje 3 dana. Amra Abadžić, šef pododeljenja za privredni razvoj vlade Brčko distrikta, kaže da je sprovođenje akta o malom biznisu srž ovog GIZ-ovog projekta. Akt o malom biznisu podrazumijeva nekih 10, odnosno 10 plus 2, 12 dimenzija, znači gdje se mjeri napredak malih i srednjih preduzeća po svim tim dimenzijama. Tu je riječ, znači, i o preduzetništvu, i o inovativnosti, digitalizaciji, bankrot, znači druga šansa, zatim zelena ekonomija, javne nabavke, financije, tehnički standardi, znači u svim oblastima koje su bitne za mala i srednja preduzeća. U pitanju je veoma važan program u najpraktičnijem smislu, stoga je i odabir polaznika ove radionice usklađen s tom logikom, kaže Abadžićeva. Mi smo tu negdje gdje i entiteti, trebamo svakako raditi našem uvijek da smo bolji i da radimo na edukaciji. Ovdje sa nama su, znači, iz ne samo odjeljenja za privredni razvoj, pododjel za privredni razvoj, nego i predstavnici razvojnog garantnog fonda, odjeljenja za evropske integracije, zatim predstavnici realnog sektora, odnosno institucija koje podržavaju realni sektor, to su Privredna komora, predstavnici Privredne komore i Udruženje poslodavaca. Mnogo važna pitanja tokom radionice su dobila mjesto koje im i pripada kada je unapređenje poslovanja malih i srednjih preduzeća u pitanju. Jer bez obzira što u toj oblasti nismo baš na samim počecima, ipak smo saznali da ima puno toga što se na ovim prostorima ne primjenjuje kako se to čini u razvijenom svijetu, istaknuto je na radionici.